Spoileram kanal. Mrzim spoileram. Samo što spoileram. Da, mrzim kanal. Ali baš te mrzim, da? A jebi ga sad. Čekaj. Ko ti je spoileram? Milana ili... Milana. A hoću da je pobedim, čovječ. To hoćemo. Da je pobedim. Da je pobedim, čemu? Da ti ja dam jedan na dio, molim se. Ajmo, molim, tako.